objekat, motel, kanjon, nudi restoran, bar, vrt i besplatan bežični internet koji je dostupan u svim prostorijama. Nalazi se na 7 km od Kneževa prema Travniku. Gostima ovog objekta na raspolaganju su porodične sobe i terasa. Privatni parking se može koristiti uz doplatu. Svaka hotelska soba sadrži klima uređaj i sopstveno kupatilo. Gosti objekta Motel Canyon mogu uživati u kontinentalnom doručku. Vlašić se nalazi na 28 km od smještaja. Thank you.
Ako još uvijek niste posjetili Motel Kanjon, ne znate šta propuštate, a ako već jeste, radujemo se i jedva čekamo da vas ponovo ugostimo.